Prijedrčanin Ivo Kobau u 62-godišnjem vozačkom stažu nije napravio ni jedan saobraćajni prekršaj. Do danas je ostao vjeran Peugeot 404 starom 48 godina, koji ga je bez problema služio svih ovih godina. 84-godišnji stolar Ivo Kobau jedan je od najiskusnijih vozača sa ovih prostora. Zbog stolarskog posla koji je naslijedio od oca, morao je da položi vozački ispit. Davne 1954. godine dobijanje vozačke dozvole bilo je mnogo komplikovanije nego danas. Polagali se propisi i mehanika. Ovo dvoje pitao taj major milicije. Poznavanje propisa i saobraćajnih znaka, a motoristiku je pitao majstor. Vozačko iskustvo dugo 62 godine, milioni pređenih kilometara bez jednog saobraćajnog prekršaja. Ivo kaže da kultura u saobraćaju čini dobrog vozača. Za današnje instruktore vožnje ima samo jedno pitanje. Ja bih prvo pitao instruktore da li uče ponašati se u saobraćaju. To je najvažnije, a voziti auto to je zanat. Zanimljivo je da je Ivo ostao vjeran automobilu koji je kupio davne 1968. godine i njime prešao više od 800.000 kilometara. Svojim Peugeotom zbog stolarskog posla kojim se bavio prokrastario je čitavu Evropu i prevezao tone tereta. Oldtimer ga i danas služi. To je auto koji je vrlo praktičan za posao i vrlo jak. Jači je Mercedes, je bolje auto od njega, ali on je povoljniji i bolji bio za mene. Njegov stari Peugeot i danas plijeni pažnju prolaznika. Kako Ivo u šali kaže, i on i njegov ljubimac su oldtimeri, ali dobro očuvani.